Zanimljive maske, odlična atmosfera, muzika, igra i bogata gastro ponuda okupila je veliki broj kako domaćih posjetilaca, tako i turista. Karneval je otvoren Abrumom, pozivom na ovu manifestaciju, a danas sve prisutne očekuje velika povorka, kao i koncerti DJ-eva i repera unutar Budvanskog starog grada. Već u nedelju dječija povorka i koncerti Tapnula 11 i Kolonija. Posjećenost je veoma dobra večeras, kao što možete da vidite. Zadovoljni smo i nadamo se još većom posjećenosti tokom vikenda. Svakako u Budvi boravi preko 15.000 turista, što je na naše veliko zadovoljstvo dobar početak godine i očekujemo još više tokom sezone. Otvaranje karnevala obilježio je bogat muzički program. Mi smo očekivali ovakvu posjećenost i publika je stvarno vrlo dobro reagovala na našu muziku i presreća se zbog toga. Veliki broj učesnika došao je iz zemalja regiona. Budva je uvek lepa, evo srećni smo što ove godine nije bilo kiše i da će Budvanski karneval doći do pravog izraza onako kako svi očekujemo. Oduševljenje nisu krili ni posjetioci. Super je, jako je lepo, ima jako su dobri kostimi i najviše mi se sviđaju one devojke sa perima što plešu. Odlično je, super, pošto nije bilo već nekoliko godina, nije bilo nekih dešavanja i ovo je baš super za provod i za nas. Međunarodni turistički karneval Nek živi ljubav trajaće do ponedjeljka 2. maja.